Mešijat Islamske zajednice u Srbiji i muftijstvo Sandžačko Medžlis Novi Pazar organizovali su svečanost u džamiji Kuri Česme u povodu obilježavanja Isra i Mirađa. U svečanom programu učešće su uzeli hor novopazarskih imama, učenje Milahija i Kurana Časnog. Kojem je uzvišeni gospodar Allah tebareke ve teala počastio roba poslanika Muhammeda alaihi salatu ve selama muđizom kojom nikada nikoga do tada ani poslije toga nije počastio. Muđizom u kojoj je uzvišeni gospodar Allah tebareke ve teala razgovarao sa Rasulullahom sallallahu alaihi ve sellem. Muđizom u kojoj je uzvišeni gospodar propisao bešfakat namaz putem kojeg se danas obraćamo uzvišenom Allahu Đelešanu i koji je danas shodno hadisu poslanika alaihi salatu ve salame salatu mi'rađul mu'min. Namaz je mi'rađ vjernika koji je danas nama mi'rađ, svojevrstni mi'rađ u kojem razgovaramo sa uzvišenim Allahom Đelešanuhu. Ovim povodom proučena je hatma, a prisutnima se obratio predsjednik Mešihata Islamske zajednice u Srbiji, muftija dr. Mevlud Efendija Dudić. On je tom prilikom istakao zadovoljstvo i radost što prisustuje jednom ovakvom skupu. Dodao je da je ovo dan sjećanja na Vakife, a ujedno i Miračska noć. Neminovno je da svako od prisutnih uzme pouku iz večerašnje prigode, kao i same noći Mirađa. Istakao je muftija Dudić. Zato je Allah dragi na najodabranijem mjestu propisao pejgamberu alejhi salatu vesselam klanjanje namaza. Zato smo mi ponosni i Allahu dželešanuhu zahvalni. Zato se mi u ovoj noći prisjećamo ovih pejgambera sa kojima je razgovarao Muhammed alejhi salatu vesselam. Pojašnjavajući hadis Muhammed alejhi selama da je namaz mirađ vjernika, muftija Dudić kaže da se na seždi vjerniku otvaraju vrata dženeta. Allah vas ne opterećuje preko vaših mogućnosti. Braćo i sestre, dajte što je do vas i onda se oslonite na Allaha dželešanuhu. Neće nas Allah pitati, nećemo biti odgovorni za ono što nismo kadri da ponesemo. La yukellifullahu nefsen illa usaha. Allah vas ne opterećuje iznad vaše mogućnosti. Vidite, braćo moja draga, mi kroz tekbir na početku, kao naša himna, uvijek musliman zna da ima svoju himnu. I on uvijek veliča Allaha. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allahu wallahu akbar. Allahu akbar velillahi alhamd. Nema ljepše himne od ove himne. E mi smo kroz nju večeras prisjetili se veličine Allaha dželešanuhu. Govoreći o vakufima i šehidima, muftija Dudić ističe da je muslimane na ovim prostorima Allah dželešanuhu sačuvao baš sebetom šehida i vakifa.